بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. سهل بريباد الله جل شانه إذن أسيما صلوات السلام نبسن يغ الله وكسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاجة أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيكو يبريته bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allaha tabaraka wa ta'ala molim da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molim ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Zabilježi ima muslim u svom sahihu od Džabira radijallahu ta'ala anhu da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam kazao: inna iblisa yada'u 'arshahu 'ala al-ma', da iblis ima svoje prijestolje na vodi. Thumma yab'athu sarayahu, a zatim šalje svoje vojske. U rivajetu kod imama Ahmeda također od Jabira radijallahu ta'ala anhu kaže: ثم يبعث سراياه في كل يوم, a zatim šalje svoje vojske u svakom danu, to jeste svaki dan. يفتنون الناس, kako bi ljude odvodili u iskušenje. Pa potom u rivajetu Muslima Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: فأدناه منه منزلة أعظمهم فتنة, najbliži šeitan iblisu je onaj koji najviše ljude uvodi ili odvodi u iskušenje. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: yaji'u ahaduhum fayaqulu fa'altu kaza wa kaza, kaže jedan od šeitana dođe, to jest podnosi raport iblisu lanatullahi alejhi i kaže: učinio sam to i to. Pa mu on kaže: ma sana'ta shay'an, ti nisi ništa učinio. Thumma yaji'u al-akharu fa yaqul, zatim dođe drugi i kaže: ma taraktuhu hatta farraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, kaže nisam ga ostavio, to jest čovjeka, dok ga nisam rastavio od njegove žene. Kaže pa iblis kaže: primakni mi se. Pa kada mu se primakne, iblis mu kaže: ni'ma anta, divan li si ti. I rivajetu je došlo: fayaltazimuhu, i onda ga iblis zagrli. Ovaj hadis, kao što sam kazao, je zabilježio ima Muslim u svom sahihu. Ovime ćemo govoriti u toku našeg večerašnjeg druženja i predavanja. Međutim, onaj hadis sa kojim sam mislio da počnemo večerašnju temu, odnosno da vidimo kako su se ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam vraćali svom gospodaru. Jer Allahov poslanik alaihi salatu wa salam je poslan Arapima koji su bili u džahilijetu i koji su činili u džahilijetu ono što su činili. Međutim, kada je došao Islam, kada je došao Kur'an, kada je došao poslanik, oni su svoj džahilijet ostavljali i dolazili bi Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam pojedinačno da ga pitaju kako svoj džahilijet da ostave i kako da se vrate svom gospodaru. Pa opet zabilježi ima Muslim od Muavije ibn al-Hakama al-Aslamija. To je jedan duži hadis. Ja ću spomenuti samo jedan dio hadisa gdje kaže Muavija ibn al-Hakam, ovaj poznati ashab, kaže: ja Rasulallah, o Allahov poslaniče, inni hadithu ahdin bi jahilija, kaže ja sam tek napustio jahilijet, to jeste tek sam se vratio vjeri. Wa kad ja Allahu bil islam, kaže a Allah nam je došao sa islamom. وَإِنَّ مِنَّا رِجَالًا يَأْتُونَ الْكُهَانِ, kaže među nama,
To jeste u mom plemenu ima ljudi koji idu vračarima. Pa mu kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam fala ta'tihim. Ti im nemoj ići. Pa mu kaže ovaj ashab وَمِنَّا رِجَالٌ يَتَطَيَّرُونَ. Kaže, među nama ima oni koji gledaju, odnosno koji gataju po pticama. Što je bio običaj Arapa, kada krene na put, puste pticu pa kažu, ako ode ptica tim putem, znači bit će dobar put, ako ode tim putem, neće dobar biti put i tako dalje. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ذَاكَ شَيْءٌ يَجِدُونَهُ فِي صُدُورِهِمْ فَلَا يَسُدَّنَّهُمْ ili u rivajtu فَلَا يَسُدَّنَّكُمْ. Kaže, to je nešto što oni nalaze u svojim prsima, to jeste, to je strah, kaže, nemoj da ih odvrati, to jeste, nemojte da vas odvrati. I onda kaže ovaj ashab, i ovu rečenicu ovdje namjerno spominjem, kaže, وَكَانَتْ لِي جَارِيَةٌ تَرْعَى لِي غَنَمًا تِجَاءَ أُحُدٍ وَالْجَوَّانِيَةٌ. Kaže, imao sam robinju, koja mi je čuvala ovce blizu brda Uhud. Kaže, fattala'tu dhata yawmin fa idha dhi'bu qad dhahaba bi shatin min ghanamiha. Pa sam jedan dan je uhvatio ili pogledao i vidio sam da joj je vuk pojeo jednu ovcu. I onda kaže ovaj ashab, wa ana rajulun min bani Adam, a ja sam, kaže, čovjek od banu Adama. To jeste, ja sam insan, koji su drugi insani. Podložan sam čemu? Greškama. Kaže, asafu kama jasafun. Ljutim se, kao što se ljute i ljudi. Kaže, fasakaktuha sakketan. Pa sam je, kaže, udario. Ili možda preciznije, opalio sam joj šamar. Fa ataitu Rasulallah, fa azzama zalik. Pa sam, kaže, došao Allahovom poslaniku, pa je to kod poslanika bilo krupno. To jeste što sam jednim udarcem udario svoju robinju. I da ovaj ashab, jel da kažemo srce, koje je htjelo da se vrati svom gospodaru, da se popravi, kaže Allahovom poslaniku, Allahov poslaniće, afala a'tiquha, hoću li je osloboditi? To jeste da mi kefaret za onaj šamar bude da je oslobodim. Pa Allahov poslanik mu reče, itini biha, dovedi mi je. Pa sam je, kaže, doveo, pa Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam pitao, gdje je Allah, ejna Allah? Pa je rekla, na nebesima. Pa Allahov poslanik pitao, a ko sam ja? Ti si Allahov poslanik? Pa mu je Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam rekao, a'tiqha fa innaha mu'mina. Oslobodi je, jer je ona vjernica. Ovo je bio način kako su ashabi, najbolja generacija, kako su se vraćali iskreno svom gospodaru i kako su pitali ono što interesuje njih i kako su priznavali svoje slabosti i svoje greške. I ovdje želim samo ukazati na jednu stvar. Najbolji put do Allaha i najkraći put i najjednostavniji put jeste da priznaš svoju grešku. Da kažeš, pogriješio sam ili pogriješila sam ili griješim ili trenutno radim to i to. I zato znate dovu koju je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nazvao sejjedul istighfar. Znači, prvak istighfara, koja se uči sa bahile i na akšamu. I da kaže Allahov poslanik, ko prouči ovu dovu na sabahu, a umre prije akšama, bit će stanovnika dženneta. U ovoj dovi se kaže, i ulema kaže preciznije, zašto je ovo prvak istighfara? Zato što se u njemu kaže, wa abu'u bi dhanbi, i priznajem svoj grijeh, faghfirli, pa mi ga oprosti. A niko mi ga ne prašta, osim tebe. Allahovi robovi, mnogo je puteva i načina koji odvraćaju čovjeka, koji nas odvraćaju od pravog puta. I zato, ako pogledamo, da kažemo ovako, jedan od tih načina je šeitansko zavođenje.
I zato sam ovo izlaganje počeo sa hadisom gdje se kaže da Iblis svaki dan šalje svoje vojske da ljude iskušavaju. Da ljude odvraćaju od hajra. Znači, mimo toga što čovjek ima svoj nefs koji je sklon zlu, mimo ovoga, mimo toga što ima uvijek u sebe karim, šeitan, šeitani koji kolaju tvojom krvlju, znači imaju i te vojske šeitana. I zato obratite pažnju na jednu stvar. Mi često puta kažemo, na primjer, ako čovjek doživi 30-tu, 40-tu, da ne kažem više, čovjek misli da ima iskustva. I mi u Mostaru imamo običaj kazati, mislimo da je prošao i bunu i bunicu. Znači da je čovjek prošao svašta u životu. A ima 30 ili 40 godina. Da ne kažemo, nekad vidimo čovjek u 20 ili 25 i kaže, misli da je prošao toga. Ja ću vam spomenuti jedan primjer, odnosno jednu stvar da razmislim. Zamislite da ima čovjek, a ovdje kod vas u Sarajevu ima oni, ili džeparoša, kako se zovu, što kradu. Zamisli da ima na čarši džeparoš koji krade 40 godina. I 40 godina samo krade. Zamislite kako je njegovo iskustvo. Zamislite da imate čovjeka koji krade 100 godina. 100 godina mu posao šta? Da samo krade. Zašto ovo kažem? Zato što šeitani, odnosno džini, imaju puno duže živote od koga? Od ljudi. A zamislite da taj lopov koji krade 100 godina, da ima svog učitelja ili šeha koji krade 1000. Zamislite te sposobnosti. Allah dželle šanu u Kur'anu nam na nekoliko mjesta, kada nam govori o Adamu i Iblisu i onom, kada je Allah tabaraka wa ta'ala naredio melekima da učine seđdu Adamu, spominje razgovor između Allaha tabaraka wa ta'ala i Iblisa. Gdje Iblis rekao, kala envirni ila jevmi yub'athun, kala innaka minal mundharin. Kaže, ostavi me, pusti me do dana proživljenja. Kaže Ibn Abbas, ila nafhati ula, do prvog puhanja u rog. Allah tabaraka wa ta'ala je ostavio Iblisa u životu od vremena Adama alaihi salam i onog naređivanja da učine seđdu, da živi sve do prvog puhanja u rog. Znači, čitava historija čovečanstva, Iblis la'natullahi alaihi je živ. I odvraća ljude. I ne umire. I neće umrijet, osim kada, kao što kaže Ibn Abbas, kada pomru sva stvorenja. Zamislite to iskustvo i te sposobnosti, da kažem, u odvođenju ljudi sa pravog puta. I onda u tim ajetima, gdje se spominje to, Iblis se zaklinje, kale fa bima agvajtani. I kaže, zato što si me šta? Zato što si me udalio od pravog puta. La aq'udanna lahum siratak il mustaqim. Oni koji poznaju arapski jezik, neki kažu ovdje, fa bima ba, da je ili sebebija, ili kasamija. Znači, da je ili radi sebeba, ili radi kasama. To jeste kao da kaže, tako mi tebe, ja ću odvraćati sa pravog puta. I onda imamo da kaže Iblis, dolazit ću im sa prijeda, sa traga, sa desne strane i sa lijeve strane. Učenjaci kada spominju ove 4 stvari, zašto šeitan će dolaziti ljudima sa 4 strane? Kaže, to jeste dolazit će im sa svih strana. I sa strana hajra i sa strana šarra. I navodit će i na zlo. A ponekad će i navoditi i na hajr da i odvrati od većeg hajra. To jeste, neće ostaviti načina, a da ga neće upotrijebiti. I ovdje ću samo kratko spomenuti, da učenjaci kada kažu zašto nije spomenuo dolazit ćemo od ozgo i od ozdo, kažu zato što od ozgo dolazi Allahova milost. I zato što gore ide dova. A kaže zašto ne do, zašto ne dole? Zato što je dole mjesto seđde. Zato što je dole šta? Mjesto seđde. I zato vidimo da šeitan, la'natullahi alaihi, ljudima često puta novotariju prikaže sunnetom. I ljudi se drže neki, da kažemo, novotarski zikrova, ovoga, ono. Iako je došlo u sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, da zikriš čitav dan, imao bi šta da zikriš. Međutim, ovdje kod šeha reknemo, šeha uči 17 puta, rabi jesir,
13 puta kul huvallahu, 15 puta ovo, 30 puta ovo, 72 puta ovo, on to drži. Međutim, što je došlo u sunnetu Allahovog poslanika, to neće da čini. Znači, zar nije to šeitansko odvođenje od pravog puta? Zatim da ti ono što je ružno, kao što ćemo o tome govoriti, da ti ga prihvati, da ti ga prikaže lijepim. I zato pogledajte Allahovi robovi. Koliko je ibade, znači, kad kažemo islam, kad kažemo islam put koji je put sreće i put spasa, islam se gradi na pet temelja, na pet islamskih šartova, na šehadetu, na namazu, na zekatu, na postu, na hadžu. Bez toga nema islama. I zato kažem, mi ovom našem narodu, ono što jedino može ovaj narod izvesti, da kažemo, i svi ovi kriza i problema jeste Allahova vjera. A šta će izvesti osim da mi koji volimo vjeru, koji učimo vjeru, nadam se bar da je tako, da i mi pojasnimo ovu vjeru. I da kažemo u stvari šta je ova vjera. Da nema vjere, Allah mi robovi bez namaza. Allah tabaraka wa ta'ala svoju knjigu započinje govorom o namazu. Znate, možda sam negdje, ne znam da li sam ovdje spominjao, Fatiha je da kažemo sura, prva kuranska sura gdje se spominju sva načela onoga što će kasnije doći u Kur'anu. Međutim, prva kuranska sura, sura Bekara, počinje sa kojim ajetima? Alif Lam Mim, zalikal kitabu la rajbe fi hudel mutaqin. Alif Lam Mim, ovo je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. Upute je bogobojazni. Allazina yu'minuna bil gajb, koji vjeruju gajb, wa yuqimuna salat, i koji obavljaju namaz. Prva praktična stvar koja je spomenuta šta? Je spomenuto šta? Je spomenuto obavljanje namaza. Zatim Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nas je obavijestio da prvo za što će čovjek polagati račun na sudnjem danu jeste namaz. Ako namaz bude dobar, sve će drugo biti dobro. Ako namaz ne bude dobar, ništa drugo neće biti dobro. Allahu robovi, namaz je obaveza koja je čisto između tebe i Allaha. Nema stvorenja, stvorenja nema i nikakvog udjela u tom ibadetu. Za razliku od zekata. Stvorenja imaju korist. Za razliku od hađa. Za razliku od posta. Imaš ti korist. Međutim, namaz obaveze između tebe i Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato je došlo, što vam želim samo ukratko spomenuti, zabilježi Abu Dawud u svom sunanu od Ukba ibn Amira, da Allahu poslanik alaihi salatu wasalam rekao, ovdje želim ne samo govoriti o obaveznosti namaza, nego da se podsjetimo koliko naš gospodar voli namaz. Allahu poslanik alaihi salatu wasalam kaže, ja'đabu rabbukum min ra'i ghanamin. Kaže, vaš gospodar se čudi, to jeste voli, divi se, čobaninu, fi ra'si džabalin bi šadijetin. Kaže, koji na vrh brda, yu'adhinu bis salati wa yusalli. Kaže, prouči ezan i klanja. Pa Allah tabaraka wa ta'ala kaže, unzuru ila abdi, yu'adhinu bis salati wa yusalli. Pogledajte mog roba, proučio je ezan i klanja, ja khafu minni, boji me se. To jeste kada me niko ne vidi, on obavlja namaz. Kaže, kad gafartu li abdi, wadhaltuhu l'jannah. Oprostio sam svom robu i uveo sam ga u džennet. I zato Allahovi robovi, znanje, nauka, spoznaja, inteligencija, to onda kada spoznaš svog gospodara. Znači da imaš, ne znam kakve diplome, da imaš, ne znam ti šta da se završio, da ne znaš svog gospodara i da si ti stvorenje, ti ništa ne znaš. I zato vam kažem, i to sam više puta kazao, možda će neko uzeti ovaj govor kao predmet, da kažem, šprtnje ili smijavanje. Čobanin. Ovo nije omalovažavanje čobanina. Jer sad, ko što je došlo na hadisu, da nije bilo poslanika, da nije bio čoban. Čobanin koji je spoznao svog gospodara je pametniji i inteligentniji i bistriji od ljudi koji imaju 10 doktorata, Allahu tabaraka wa ta'ala ne padaju na seđu. Allah tabaraka wa ta'ala se divi čobaninu koji njemu subhanahu wa ta'ala pada na seđu kada ga niko drugi ne vidi. Zatim Allahovi robovi, kao primjer navodim, pogledajte, od prilaza šeitana, jeste da ti šeitan priđe da te navede na hajr, ali da te odvede od većeg hajra. I zato pogledajte, na primjer, kod nas, ima ljudi koji klanjaju, međutim, ne daju zekijat. Ali ako se pojavi neka dobrotvorna akcija, on će učestvovati u tome. Međutim, da kaže da ću zekijat na svoj metak, 2,5%, koliko je postao
Koliki je broj onih koji klanjaju, međutim ne daju zekat. Zekat je stup islama. I Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže između ostalog, kaže nema čovjeka koji ima zlato ili srebro. To je stvarno ono što se daje zekat. A zekat se daje samo na četiri vrste imetka. Znači koje su to četiri vrste? Znači zlato i srebro, to jeste danas da kažemo pare, trgovačka roba, stoka i usjevi. To su četiri vrste na koje se daje imetak. Imaš auta, imaš kuća, na to se ne daje zekat. Osim ako trguješ sa ti. Međutim, ljudi ne daju zekat. I kaže Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježima muslimu svom sahihu, od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, kaže nema vlasnika zlata ili srebra. To jest onaj ko ima na nešto da dadne zekat, a na to ne daje zekat. Kaže, a zatim ne dadne na to zekat. Illa idha kana yawmul qiyama. Brate, pažim. I ovo prenesite. Prenosite svojim očevima, prenosite svojim prijateljima. A kaže, a da neće biti kada dođe sudnji dan, suffihat lahu safaih minan nar. Kaže, da mu neće biti donesene ili stavljene ploče od vatre. Znači ploče, znači željezne ploče, znači isto ko što danas zlato bude u željeznim pločama i to je osnova. I znači oni novčanice, osnova je šta? Zlato u bankama. Kaže, na sudnji dan, hadis je ko što rekao, zabilježi imam ko? Muslim, a da mu Hurajra radijallahu ta'ala anhu. A da mu neće biti donesene ploče na sudnjem danu. Fa uhmija fi nari jahannam. Pa će biti zagrijane ili zagrijavane jahannamskom vatrom. Fa yukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu. Pa će biti stavljen, pa će to biti stavljano na njegove bokove, na njegova leđa, wa ala jabinihi, jabini ovo ovde. Znači tu će biti stavljani šta? Znači ploče od džahnamske vatre, da nas Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Ovo je kazna za onoga koji ne bude davo šta? Zeća. Pa kaže Allahu poslanika alaihi salatu wa salam, kullama baradat, u'idat alaihi. Svaki put kada se ohlade, ponovo će biti šta? Ponovo će biti zagrijane. Fi jevmin kane miqdaruhu 50.000 sene. Kaže, u danu koji će trajati 50.000 godina. Hatta yuqda bejna l'ibad. Sve dok ne bude presuđeno među robovima, fa jara sabilahu imma ila l'đanna wa imma ila l'nar. Sve dok ne bude presuđeno među robovima i dok ljudi ne budu vidjeli, hoće li ili u džennet, ili će pak ša, ili će pak u džahnem. Isto tako, s druge strane, na primjer, šeitan prilazi ljudima i kaže, čovjek klanja, posti, pa makar je zeća daje, kaže, ostavi hađ kad ostariš. I kod nas je, uobičajno, ljudi kažu šta ko ode na hađ, da ga treba sačuvati. Ovo kad kažu ko ode na hađ, treba ga sačuvati, to je od šeitana. To je Iblisova rečenica. Onaj ko klanja, jel on ne treba sačuvati svoj namaz? Onaj ko posti, jel ne treba sačuvati svoj post? Ko daje zekat, jel ne treba sačuvati? Žena koja nosi hijab, ne treba sačuvati svoj hijab? Znači ti moj da odvrati ljude od čega? Od hađa. I zato kaže neka, kada čovjek uđe u godine, neka onda šta? Neka onda obavi hađ. A kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ovaj hadis, u hadisu ima slabosti, međutim spomenču ga, zato što ima slična predaja od Omara radijallahu ta'ala anhu. Hadis zabilježi imam Tirmizi od Ali radijallahu ta'ala anhu. Gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, i ovo se odnosi na nas Bošnjake, tako da kaže, jer mi smo odavde su ljudi nekada bir vaktile išli godinu dana na hađ, prodavali kuće da odu na hađ, iz ljubavi prema hađu, molili Allaha da umru u Mekki Medini. Danas čovjek ode na odmor, kupi auto 20.000, 30.000, međutim kaže, za hađ sada nema. Prenosi se na Allahu poslanika alaihi salatu wasalam rekao, man meleke zaden wa rahilatan, tubelighuhu ila bejtillah. Kaže, ko bude imao obskrbe, ko ima imao mogućnost da ode na hađ, falam je hađ, a zatim ne obavi hađ, fala alejhi an yamuta jahudijan au nasranijan. Kaže, svejedno mu umro kao kršćanin ili židov. A za preneseno od Omara radijallahu ta'ala anhu, man ataqa al hađ, falam je hađ. Ko bude, ko mogne da obavi hađ, a ne obavi hađ, kaže, sawa'un alejhi mata jahudijan au nasranijan. Kaže, svejedno mu je umro kao kršćanin ili židov. Kaže Ibn Kesir, koji je poznati muhaddis, mimo što je poznat mufesir, nakon što je spomenuo ovu predaju, kaže, wa hadha isnadun sahihun ila Umar.
kaže ovo je vjerodostojan sened do Omera radijallahu ta'ala anhu. I također se prenosi od Omera da je govorio, kaže dođe mi da pošaljem svoje ljude po gradovima i selima i da vidim ko ne može da obavi hađ, kaže da propišem da se od njega uzima džizija. Da propišem šta? Da se od njega uzima džizija. Znači to su načini, draga braći i cijene sestre, kako šeitan prilazi ljudima da ih odvrati od ibadeta. I zato on ne može ništa spasiti ovaj narod iz bilo koje situacije, političke, ekonomske, ove, znači osim Allahu tebareke ve ta'ala vjera. I čvrsto ubjeđenje u ono što mu je Allah tebareke ve ta'ala obećao. Od šeitanovi prilaza, kao što sam spomenuo, jeste da ljudima ružne stvari čini, odnosno da ružne stvari uljepšava. I ovdje ću kao primjer toga spomenuti primjer ljubavi. Možda vas je zato toliko došlo, zato što sam napisao na post na Facebooku o ljubavnoj priči. Ovdje svaki put prije predavanja ću vam spomenuti da ću spomenuti neku ljubavnu priču. Šeitan danas prilazi ljudima, pa im ljubav, ili da kažem romantiku, ili ne znam ti šta, predstavlja lijepo. A odmah da kažem da ljubav i blud su dva različita pojma. Da su ljubav i blud dva različita pojma. I ljubav je nešto što je vezana za svakog čovjeka. I zato ko voli arapski jezik, ko čita arapsku književnost, ima jedan od najljepših savremenih književnika, je Mustafa Sadiq Rafi. Ima poznatu knjigu, zove se Wahyul Qalb. Ima jednu priču koju zove El Qalbul Miskin. Jedno srce. Te navodi u smislu priče, književna priča, kao u smislu suđenja. I sudi se srcu. I sad ima tužilaštvo, ima sudija, ima ovo. Međutim, ne mogu u srcu da nađe advokata. Zašto? Zato što niko ne može da brani srce. Zato što srce ako nešto hoće, znači to je tako. I zato kroz istoriju čovečanstva, znači ljudi su govorili o ljubavi. I pričali o ljubavi. I često nalazite u arapskoj književnosti da se spominje ljubav. Ili, na primjer, da kažu šta je najljepše što je rečeno o ljubavi. Pa kaže, na primjer, neki kažu najljepše što je rečeno, naravno ovdje mislim na arapsku književnost. I kažu, je stih Imr ibn Qaisa. Kada kaže, agarraki, anna hubbaki qatili, wa annaki mahma ta'muri, al qalbu jef'ali. Kaže, zar te vara to što me tvoja ljubav ubija? I sve što mi narediš, srce izvršava. Neki kažu, to je najljepši stih. Drugi kažu, ne. Najljepši je stih kada pjesnik kaže qamat tudhalliluni min ash-shamsi. Kaže stala je da me štiti od sunca. Kaže nafsun a'azzu alayya min nafsi. Ja vas stih sam puno slušao šeha Krejma, mogu važi noši. Kaže stala je da me štiti od sunca. Duša koja mi je draža od same sebe. Kaže qamat tudhalliluni wa min ajabi. Kaže stala je da me štiti od sunca. A kaže čudo je kako sunce da me štiti od sunca. I tako dalje, ili kaže wa in hakamat jarat alayya bi hukmiha. Kaže kada bi mi ona sudila, to jest žena koju volim, wa in hakamat jarat alayya bi hukmiha. O posebno kada je žena ljuta. Kaže kada bi mi sudila bila bi nepravedna. Kaže wa dhaka al-jawru ashha min al-adl. Ali kaže ta je nepravda ljepša od pravde. Međutim, Allah mi robovi, ova vjera je prirodna vjera. I zato Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, kao što je zabilježio imam Buhari i Muslim od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, ma min mauludin illa wa yuladu ala al-fitra. Nema, kaže, djeteta, a da se ne rodi u prirodnoj vjeri. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Pa kaže, roditelji od njega naprave ili kršćanina, ili židova, ili međusiju. To jeste priroda čovjeka koja se nalazi duboko u njegovoj duši ukazuje na ispravnost ove vjere. I ne samo na ispravnost ove vjere općenito u smislu da postoji gospodar, nego ukazuje i na ispravnost ovih propisa. I zato kažem, tako mi je Allah, kada bi čovjek svojim razumom i svojom čistom prirodom, pa makar bio nemusliman,
razmislio o propisima Islama, vidio bi da je to ispravna vjera. I zato pogledajte, Allahovom poslaniku, alaihi salatu wasalam, kada bi dolazili ljudi, kao što u hadisu koju ću spomenuti, Allahov poslanik im je kao dokaz spominio šta? Prirodu čovjeka. I zato kažem, blud nije priroda čovjeka. Brak je priroda čovjeka. Blud nije priroda čovjeka. I zato je zabilježio imam Ahmed u svom usnadu, od Ebu Mame radijallahu ta'ala anhu, kaže, enne feten šaben, etan nabija sallallahu alaihi wa sallam. Kaže da je mladić došao Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i kazao, ja Rasul Allah, o Allahov poslaniće, idhan li bi zina. Allahov poslaniće, dozvoli mi da učinim blud. Allahov poslaniće, dozvoli mi šta? Da učinim blud. Kaže, fa akbel alaihi l'qawm. Pa ljudi koji su bili oko Allahovog poslanika su se svi okrenuli prema njom. Čuju da mladić kaže Allahovom poslaniku, dozvoli mi blud da učinim. Fa zađerahu l'qawm. Pa su, kaže, ljudi počeli na njega, meh, da govori, šta govoriš pred Allahovim poslanikom? Pa kaže Allahov poslanik, približite ga meni. Pa se kaže, približi Allahovom poslaniku. Kaže, pa je sio pored Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Pa mu Allahov poslanik reče, a tu hubbuhu li ummik. Kaže, da li bi volio da to neko počini sa tvojom majkom? Pa kaže, la wallahi ya Rasulallah, ja'alani Allahu fidak. Kaže, ne Allahov poslaniče, Allah me učinio iskupom za tebe. Pa mu kaže Allahov poslanik, kaže, ljudi to ne vole da se čini sa njihovim majkama. Kaže, a tu hubbuhu li ibnatik. Kaže, bil to volio da neko počini sa tvojom čerkom? Kaže, ne tako mi Allahov, ne tako mi Allah, Allahov poslaniče. Allah me učinio iskupom za tebe. Pa kaže Allahov poslanik, niti to ljudi vole da se čini njihovim šta? Kćerima. Kaže, bil volio da neko učini to sa tvojom sestrom? Kaže, ne Allahov poslaniče. Pa niti ljudi vole da to čini se sa njihovim sestrama. Kaže, bil volio da neko to učini sa tvojom tetkom? Kaže, ne Allahov poslaniče. Pa isto tako ljudi ne vole da se to učini sa njihovim tetkom. To jeste sa kim god da bi počinio blud, ili je nečija kćerka, ili je nečija sestra, ili je nečija majka, ili je nečija tetka, i tako dalje. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam fawada'a yadahu ala sadrihi. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam stavio svoju ruku na njegova prsa. I rekao je, Allahumma ighfir lahu dhanbahu. Allahu oprosti mu grijeh. Wa tahhir qalbahu. I očisti njegovo srce. Wa hassin farjahu. I sačuvaj njegovo stidno mjesto. Ljudi u džahilijetu, da kažem, koji su zatekli Allahovog poslanika. A čitajte siru kakav je bio džahilijet prije dolaska Allahovog poslanika. Zabilježi imam Buhari i Muslim. Ovo spominjem u kontekstu da je čednost priroda čovjeka, da je priroda žene. Prenosi Ata ibn Abi Rabah od ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Da je ibn Abbas rekao Ata ibn Abi Rabahu, ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ كاجي هوتيش لي داتي بوكاجيم جنو од становника جنته. بركو بلا دككو. بمركو ابن عباس هذه المرأة السوداء. كاجي اوما تسنا جنا. تسنكينا. اوما روبينيا. كاجي دوشلا الله ومصانيكو عليه الصلاة والسلام يركلا يا رسول الله إني أسرى وإني أتكشف. Kaže, Allahov poslaniče, imam padavicu. I kada padnem, otkrije se moje stidno mjesto. To jeste, pokaže se dio mog avreta. Fed'u Allahe li, pa uputi dovu za mene. Pa kaže, Allahov poslanik, in še'ti, sabarti velike l'đanne. Kaže, ako hoćeš, saburaj na tome i pripada ti džennet. Wa in še'ti, a ako hoćeš, da'avtu Allahe an ju'afijaki. A ako hoćeš, dovit ću Allahu da te izliječi. Pa žena reče, faqalat asbir. Pa je rekla, strpit ću se, bit ću strpljiva. A nije prošlo nekoliko, rekla je, faqalat, fadu Allahe alla atakashaf. Uputi Allahu domu da se ne otkriva. Da se ne pokaziva šta? Moje stidno mjesto. Pa kaže, fada'a laha. Pa Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam uputio dovu za nju.
pogledajte, žena, robkinja, da kažemo, nema znanja. Međutim, fitra joj govori šta? Da nije sve da se otkrije. Da, nije, da žena ima nešto što zove avret. Što se zove šta? Što zove stidno mjesto. I zato vam kažem i ponavljam, Allahovi robovi, da ljubav ili romantika, ili nazovite kako god hoćete, nije jednako blud ili razvrat i tako dalje. I zato ono što mislim, da je najljepše što je rečeno pa na arapskom jeziku, po pitanju ljubavi, je sljedeće. Zabilježi imam Buhari Muslim u svojim sahihima. A rivajet koji vam spominjem je rivajet imama Muslima. Da kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže ma girtu ala nisai nabije sallallahu alaihi wa sallam illa ala Khadija. Walam udrika. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže, nisam bila ljubomorna niti na jednu od poslanikovi sallallahu alaihi wa sallam žena, osim na Khadiju. Volem udrika, a nisam je, kaže, zatekla. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iza zebaha šatan, kal, a Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada bi zaklao ovcu, rekao bi, arsilu biha ila astiqai Khadija. Kaže, od ove ovce, kaže, odnesite Khadijinim prijateljcama. Znači, koji su bile prijateljice u njenom životu. Znači, koliko Allah poslani volio Khadiju, znači, volio da kaže njene prijateljice. I nakon njene smrti nije zaboravio one koje ona volila. Kaže, fa aghdabtuhu yawman. Pa kaže, Aisha radijallahu ta'ala anha, pa sam, kaže, jednog dana ga naljutila i rekla mu, Khadija? Kaže, samo spominješ Khadiju. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, inni ruziqtu hubbaha. Kaže, ja sam počašćen da je volim. Ili ruziqtu. Znači, ljubav prema njoj mi je rizik, nafaka. Allah mi je tu ljubav usadio. Ja sam počašćen da je volim. I onaj ko pozna arapski jezik, za mene lično, poznajem ga malo. Ove riječi, inni ruziqtu hubbaha, su ljepši od svi oni stihova. Agarrak enne hubbaki qatili, وإن حكمت حكمت علي وإن حكمت جارت علي بحكمها إني رزقت حبها. Znači, ovo je ljubav. Znači, ljubav koje je prijateljstvo. Jer ko je bila Khadija radijallahu ta'ala anha? Znači, ovdje mogli bi puno da govorimo o Khadiji. Znači, to je bila prva supruga Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. I također zabilježi imam Ahmed od Aisha radijallahu ta'ala anha, da Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, kana nabiju sallallahu alaihi wasallam iza zekara Khadija, Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, kada bi spomenuo Khadiju, pohvalio bi je i puno bi je, kaže, pohvalio. Kaže, faghirtu yawman, pa sam se jednom, pa sam, kaže, bila, ufatila me ljubomora. I kaže, rekla sam, ma ekthera ma tezikuru Khadija. Kaže, koliko samo spominješ Khadiju. Kaže, kad abdalaka Allahu biha khayran minha. Kaže, Allah ti je zamijenio sa njom bolju. Misleći na sebe. Po ovom rivajetu imam Ahmeda, kaže Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, ma abdala lillahu khayra minha. Allah mi nije sa njom zamijenio bolju. Allah mi nije dao bolju od nje. I ovo je dokaz kod jednog broja učenjaka da kažu da je Khadija radijallahu ta'ala anha bolja od Aisha radijallahu ta'ala anha. Iako se razilaze, koja je žena najbolja? Je li Fatima? Je li Khadija? Ili Aisha radijallahu ta'ala anha? Pa kaže Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, kad amenet bi, ona je vjerovala u mene, kada su ljudi, kad ljudi u mene nisu vjerovali. Vjerovala ono sa čim sam došao, kada su ljudi, mislim da je to laž. Pomagala me sa imetkom, kada drugi nisu tijeli da me šta? Kada drugi nisu tijeli da me pomažu. Znači, bilo je vrijeme Allahovi robovi. Znači, vrijeme kada je, znači, prvi koji je prihvatio Islam je bila ko? Khadija radijallahu ta'ala anha. Znači, bilo je vrijeme kada je Khadija bila pola Islama. Pola Islama šta? Poslanik. Pola Islama Khadija radijallahu ta'ala anha. Međutim, želim spomenuti ovdje jednu stvar. Da želim govoriti o poligamiji. Ako budem govorio o poligamiji, neće više nikad vas veliko doći. Znači, jem što ženski rod neće doći, znači, muškom rodu pola žene neće da dođe. Ne govorim o poligamiji. Međutim,
Kada se desi da čovjek oženi na svoju ženu da dovede drugu, kažu kako Allaho poslanik nije doveo na Hatidžu. Istina, Allaho poslanik nije doveo drugu ženu na Hatidžu radi Allah ta'ala. Međutim, zar može musliman da poredi sebe sa Hatidžom radi Allah ta'ala? Zar može da poredi iko sebe sa nekim od ashaba? Hatidža. Zabilježi imam Ahmed u svom musnadu da Allaho poslanik alaihi salatu wasalam nacrtao, kaže, hatta nabiju sallallahu alaihi wasallam arba hudud. Allaho poslanik je na zemlji nacrtao četiri linije. Pa rekao, ete druna ma hada, kaže, znate li šta je ovo? Pa smo rekli, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Pa Allaho poslanik alaihi salatu wasalam rekao, afdalu nisai ahlil džanne. Kaže, najbolje žene u džennetu. Od stanovnika dženneta su Hatidža, čerka Huvejlida, Fatima, čerka Muhammeda, Asija bint Muzahim, faraonova supruga, i kaže Merjem, čerka Imrana. Znači, vrijeme kada je Hatidža radijallahu ta'ala anha bila pola Islama. Allahu poslanik alaihi salatu wasalam nikada nije vidio niti čuo jednu riječ od Hatidže radijallahu ta'ala anha. I zato hadis u Buhari Muslim, da kada je tek došla objava Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasalam je došao, hadis u Buhari Muslimu, od Aisha radijallahu ta'ala anha, došao Allahov poslanik Hatidži Juša u kuću. Između ostalog što je rekao, kaže, lakad hašitu ala nafsi, kaže, bojim se za sebe. Šta mi se ovo dešava? Znači, dolazim u gajb, dolazim u melek Džibril, dolazim u objavu. Poslanik kao insan, znači prvi put se susreće sa čim? Sa objavom, sa vahjem, sa gajbom. Kada je došao, rekao, zemmiluni, pokrite mi. Kada ga uhvatio Džibril, kada mu rekao, ikra, pa kada ko ma'na bi kari, šta da, pa kada ikra bismi, kada su objavljeni prvi ajit. Pa kaže Hatidža radijallahu ta'ala anha, lakad hašitu ala nefsi. Kaže, bojim se za sebe. Pa mu kaže Hatidža radijallahu ta'ala anha, kella wallahi. Kaže, ne tako mi Allah. Kaže, len juhzik Allahu abeden. Allah te nikada neće poniziti. Kaže, fa innaka tasilu rahim. Jer ti, kaže, vodiš računa o rodinskih vezama. Wa tahmilu l'kel, wa taksibu l'ma'dum. Pomažeš slabim, pomažeš nemoćnim. Wa takrat dajif. I kaže, ti ugostiš gosta. Wa tu'inu ala nawaib l'haq. I kaže, ti pomažeš ljude. Znači, pogledajte tu pomoć. Tu pomoć. Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam. I zato zabilježio imam Buhari Muslim također od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anha. Neka mi niko ne zamiri od sestara. Ali zar može neko danas da poredi sebe sa Hatidžom radijallahu ta'ala anha? Znači, ljubomora žene je prirodna stvar. Međutim, Hatidža radijallahu ta'ala anha u azvađuhu ummahatuhu, a njegove žene su vaše majke. Hatidža radijallahu ta'ala anha je naša majka. Znači, trebamo da ih volimo nakon ljubavi prema poslaniku alaihi salatu wasalam. I zabilježi imam Buhari Muslim od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, anna Džibril ata nabija sallallahu alaihi wasalam, kaže da je Džibril došao Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam. I rekao mu, hadihi Hatidža. Kaže, sada će ti doći Hatidža. Kaže, ma'aha idamun. Kaže, doći će ti sada sa hranom ili sa pićem. Fa idha hiya atat. Pa kaže, kada ti dođe. Fa aqri alayhi as-salam min rabbiha. Kaže, prenesi joj salam od njenog gospodara. Wa minni, i od mene. Kaže, wa bashirha bi baytin fil jannah. I kaže, obraduje kućom u džennetu min qasab, koja će biti od dragulja. La sahabe fiha wala nasab, u kojoj neće biti niti drake, niti tegobe. Zamisli da žena zasluži tako da joj dođe Džibril i da joj prenese salam od gospodara svih svjetova. Da žena bude takva, da zasluži da bude od četiri najbolje žene u historiji čovečanstva. I zašto se onda čudite da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, inni ruziqtu hubbaha, ja sam počašćen da je volim. I zato opet ovdje ponavljam i kažem,
ljubav. Nije ljubav razredništva. Ovo je ljubav. Vidit ćemo, gledajte, siru Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, ljubav je da voliš svoju djecu. Pogledajte ljubav poslanika, alihi salatu wasalam, prema Fatimi, radijallahu ta'ala anha. Pogledajte ljubav ashaba prema svojoj djeci. Zar čovjek može, evo da kaže muškarac ili žena, zar može da voli ženu ili da žena voli muškarca više nego što voli svoje rođeno dijete? Ne može. Znači, čitajte siru i gledajte momente, tražite momente ljubavi. Kako su volili i svoje supruge, i svoje, svoju djecu, i tako dalje, i tako dalje. Jer nema onoga što je bolje, nema onoga što je bolje od onoga što je došlo u sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. I zato ovdje skrećem pažnju na jednu stvar. Skrećem pažnju i muškarcima i ženama, naravno. Jedno i drugo stvar. Međutim, danas, od mnoštva izazova, pojavljuju se izazovi koji govore o pravima muškaraca, o pravima žena, pa se pojavljuje nešto što se zove feminizam i tako dalje. Ovdje želim samo kazati jednu riječ. Ne sam ubijeđen da nema skupine da joj iko zagarantovao i dao bolja prava od islama. Ni kršćanima, ni židovima, niti nemuslimanima, niti manjinama, niti muškaricima, niti ženama. Međutim, samo je da se vratimo na ono što je došlo u objavi. Jer ono znanje koje je sa dunjaluka, to je šejtansko znanje. Sa desne, sa lijeve, s prednje, sa znanje. Pravo znanje je znanje od ozgova, znanje objave. I zato kaže Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, kao što je zabilježio imam Tirmizi od Aiše radijallahu ta'ala anha, da Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, rekao, khayrukum, khayrukum li ahlihi, wa ana khayrukum li ahli. Najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim porodicama. To jeste prema svojim ženama. A ja sam najbolji od vas. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam naglašava. Ja sam najbolji od vas prema svojim ženama. Da nam Allahu poslanik alejhi salatu vesselam bude uzor. S druge strane kaže isto tako Allahu poslanik. Iz isti usta je izašao hadis. Da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže također zabilježio imam Tirmizi od Abu Hurajre: "Law kuntu ahadan an am, law kuntu aminan ahadan an yasjuda li ahad." Kada bi ikome naredio da učini seđdu nekome, ovdje se misli seđda poštovanja, kaže, naredio bi ženi da učini seđdu svom mužu. I kaže Allahu poslanik alejhi salatu wasalam, zabilježio Ibn Hibban, od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, kaže, kada žena bude klanjala, ako bude je klanjala 5 vakat namaza, i bude postila mjesec Ramazan, bude čuvala svoje stidno mjesto, i bude pokorna svom mužu, dahalat min ayi abwabil jannati sha'at, kaže, ući će na koja god hoće od džennetskih vrata. I zato, na muškarcima je da budu muškarci. Znači, biti muškarac ne znači biti, da tako kažem, krke. Niti na ženama je da budu žene. Znači, nije na ženi da bude muško. Da žena bude šef, da žena naređuje. Znači, mora se znati, znači, ko je muško, ko je žensko. U kući. I na tome, na ovome, opsta jedna porodica. Znači, da se zna ko je muško, da se zna ko je žensko. A to nećemo tražiti u onome što nam danas nude. Nego ćemo to tražiti u sunnetu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi, u sunnetu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zatim, Allahovi robovi. Ono što želim, i to je možda u zadnjih stvari koje ću spomenuti ovdje sa vama, jeste da uvijek budemo svjesni Allahove milosti. A kada kažemo Allahova milost, onda ovdje želim da namjerno ovo povežem sa nečim što se zove iskušenje. Što na prvi pogled nije spojivo. Ili da kažemo, su dva različita pojma. Međutim, iskušenja i Allahova milost. Kolika je Allahova milost prema Allahovim robovima? Mi tako mi Allaha nismo svjesni. U najvećim iskušenjima koje nas zadese, mi nismo svjesni Allahove milosti. Zabilježi imam Buhari muslim od Omera radijallahu ta'ala anhu, skratit ću hadis radi vremena, da je žena izgubila svoje dijete i našla svoje dijete. Svoje dijete koje je dojila. Znači, dijete, čovjek bude u kući, tako? Pa ne zna gdje je dijete u kojoj sobi. Popuće,
znači, prepadne se. Međutim, na javnom mjestu, izgubila je žena svoje dijete. Kaže, fa ahadathu, pa ga uzela. Fa elsaqatnu bi batniha, pa ga kaže, dobro stegla. Fa arda'athu, i podojila ga. Pa kad je ovaj prizor, kad su vidjeli ashabi, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, atarawna hadhihi tarihatan waladaha fi an-nar. Kaže, mislite li vi da bi ova žena ikada bacila svoje dijete u vatru? Atarawna hadhihi tarihatan waladaha fi an-nar. Pa kažu ashabi, ne Allahu poslanik. Ne mislimo da bi on ikada ovo svoje dijete koje je tako našlo, tako ga uzela, da bi ga ikada bacila u vatru. Kaže, Allahu arhamu bi ibadihi min hadhihi al-mar'ati bi waladiha. Kaže, Allah je milostivi prema svojim robovima od ove žene prema svom djetetu. I kada ti najveća iskušenja dođu, znaj da je Allah milostivi prema tebi od ove žene prema svom djetetu. Allah tabaraka wa ta'ala nam navodi jednu od one četiri žene. A to je Marijem. Čitava kuranska sura nosi naziv Marijem. I kaže, u suri Marijem se spominje, znači Marijem je zanijela Isa alaihi salam bez muškarca. Što je mu'điza. I ljudi kada su to vidjeli, obtužili su je zašto? Za blud. Danas da te neko obtuži da sukro sat, kako bi ti bilo? A zamisli, obtuže čednu ženu da je počinila blud. I Allah tebareke wa ta'ala navodi njene riječi. Da je rekla, ja lejtani mitu qabla hada wa kuntu nasjan mansija. Da sam Bog do umrla prije ovoga i da sam potpuno pala u zaborav. Znači šta je govorila Marijem? Da sam Bog da umrla. Radi teškoće tog iskušenja. A nije počinila ništa loše. Da sam Bog da umrla i da sam potpuno pala u zaborav. Pa kaže, kažu učenjaci, ona je, kaže, govorila ovo, a utrobi je nosila poslanika. Govorila ove riječi, a utrobi je nosila koga? Isa alaihi salam. Nosila je poslanika. I zato iskušenja, nikada ne znaš šta ti iskušenja nosi. Allah tabaraka wa ta'ala ti dadne nešto da bi ti otvorio. Kažu, uskratio ti je da bi ti dao. A neka ti dadne da bi ti uskratio. I zato nas je Allah poslanik alaihi salatu wasalam podučio nečemu što se zove istihara. Znači, kada hoćeš neku stvar da učiniš, ovo pogotovo znaju ko, ko će da se ženi udaje. Znači, da klanjaš, i tad se istihara većinom klanja, 99%. I da uputiš dovu. Allahu, ako je to dobro za mene, daj to meni, olakšaj mi, podari mi hajr. Ako nije dobro za mene, odkloni to od mene. I ako neka čovjek nije ubijeđen u tu dovu, kada dovi. Ali nisam. I zato čovjek mora uvijek tražiti za sebe ono što je hajr za njega. Ja ću vam spomenuti jedan primjer, a ne volim Allah mi da ga spominjem. Niti da ispada da ovdje govorim o sebi. Međutim, spomenut ću vam ga radi ibreta. Jer je više braće tražilo od mene da to negdje spomenem. Vi znate mog šeha Kureyma, sa kim je Allah tabaraka wa ta'ala počastio i kirajet i tako dalje. Ja sam bio, počeo da učim, završio sam hivs, bio sam čak i završio deskirajet i tako dalje. Međutim, htio sam da dođem do onih koji su bili najučeniji na dunjalku u ovoj nauci. I otišao sam kod jednog šeha, jedan od mojih šehova, to je šeh Tamim Zu'bi u Medini. I Allah te bare, inače Tamim, teško da prihvata učenike da uči pred njim. Znači, mora se nešto baš desiti da počneš učiti kod njega. Uglavnom, desilo se čudo, šeh mi je dao da učim. Iako sam nekoliko godina insistirao da mi dopusti, nije mi dopustio i desilo se vrijeme da počnem učiti pred njim. Proučio sam, malo pred njim, učio sam, i rekao sam, šehi, želim opet da se vratim i da učim, da nastavim da učim pred tobom. Šehi mi je rekao, klanja istiharu. I kaže, ako nešto vidiš u snu, reci mi. Znači, pazite, u snu može nešto da dođe, ali nije u snu. Međutim, može u snu da ti dođe neki išaret. Subhanallah, klanio sam. I htio sam da vidim neki išaret, nešto, da ja učim pred njim kako mu rekao učim. Međutim, vidio sam, usnio sam čudan san. Usnio sam u istinu da učim pred njim u haremu medinskom.
kako stojim ispred njega i kako učim Kur'an. Međutim, tada še krijem mi nije bio na pameti nikako, jer sam smatrao da je do njega nemoguće doći. I usnio sam kako učim pre šejtem imam Kur'an. I kako dolazi jedna velika skupina ljudi. A na čelu te skupine moj šejh Kurej Brađa. I samo prolaze pored mene i šejh me uzima ispod ruke, ispod pazuha i počinje da me vodi sa sobom. I odvede me sa sobom. I ne znam gdje me odveo. I tu završava sam. Subhanallah, nije prošlo nekoliko dana, dolazi mi jedan brat i kaže, naš brat odavde iz Zenice, Hafs Damir, kaže, ja sam proučio pred šejhom, šta misliš da pokušam da vidim da ti uđeš kod šejha da počineš pred šejhom učiti. Uglavnom da mi skratim, posle toga me Allah tabaraka ta'ala počestio da sam proučio tri hatma pred šejhom, prvo po Hafsu, zatim deskirajata po Šatibi i Durri, zatim deskirajata po Tajibi, čitao pred njim, pročitao šafijski fik i mnogo još drugi nauka čitao. Uglavnom, hoću da vam kažem, znači, Allah tabaraka wa ta'ala ti dadne i svoje milosti onome što ne može da ti padne na pamet. I Allah uzma za svjedoka da ne volim ovo što sam vam spomenuo. Međutim, spominjem vam da dovijete i tražite za ono što je hajr za vas. Ja što, ono što sam ubijeđen, sa čime Allah tabaraka wa ta'ala počasti u ovom dunjalučkom životu i sa ovo što me Allah počastio da učim pre svojim šehom Kurejmom. I dovio sam Allahu, Allahu nemoj mi uzeti dušu dok ne završim ono što sam tio da završim kod šeha Kurejma. To je tio sam da završim deski rajeta po Tajibi. Nemoj mi uzeti dušu dok ne završim Tajibu pred šehom. Uglavnom, Allah je robovi za svako iskušenje, svako iskušenje. Može da ti nosi, znači ono čemu ni sam nisi svjestan. Još ću spomenuti jednu stvar, i sad njom ću završiti. Ovo nije bila fora, ono da još malo vam ostavim pažnje, a to je, draga braći, cijenja sestra, Allahu poslanik, alaihi salatu wasalam, je bio poslanik. Pečat poslanstva. Najodabraniji poslanik. Najbolji poslanik. Pozivao je ljude. Davetio je ljude. Najveći daija. Od koga je prvo počeo? I Allah tebareke ve taala mu je naredio da prvo pozove koga? وَأَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. I ti kaže, upozoravaj svoju rodbinu, al-akrabin. Nije rekao karibin, bliski tebi, nego al-akrabin, najbliži tebi. Znači, na oblik afdal. Oni koji su najbliži tebi, počni da njih pozivaš. I zato je Allahu poslanik, alaihi salatu wasalam, se popeo na safu, nakon objave tih ajeta, i počeo da poziva svoje najbliže. Čak je počeo svoju čerku Fatimu i rekao, ja Fatima bint Muhammed, o Fatima čerku Muhammeda, o Safiju kći Abdul Muttaliba, o sinovi Abdul Muttaliba, la amliku laku min Allahi šeja, ja vam kod Allaha ništa ne mogu pomoći. Spasite sebe u džahnamske vatre, saluni mi mali ma šeitum, a pitajte mo dimetka šta hoće. Fatima, radijallahu ta'ala anha, Fatimi kaže šta? Ništa ti kod Allaha ne mogu pomoći. Ja kao poslanik, kao tvoj otac, ništa ti ne mogu pomoći. Pa kako ljudi onda misle, može, kaže, moj djedo hađi, ja nena, bila hađinca, nena mi kaže, učilo mushafu, djedo mi kaže, otišao na hađ, pra djedo mi kaže, iza njega ostao mushaf, i tako dalje. Poslanik kaže, la amliku laki, ja ti kod Allaha ništa ne mogu pomoći. I zato ne možeš tamo nekome bala vazit i podučavat i govorit i mijenja dunjaluk, a da svoje dijete, svoja porodica, tvoj otac, tvoja majka, tvoja supruga, tvoj suprug, da ti ne budu najbliži u pozivanju na hajr. I ovo je jedna opasna bolest koja je nas zadesila. Znači da, čak ima nas koji govorimo Allahu i vjeri, da nas Allah od toga sačuva, zapostavljamo svoju djecu i svoje najbližnije. Da Allah popravi naše stanje. Nemojte tamo neke političke stvari rješavati od Saudijske Arabije do ne znam ti gdje, a dijete ti nisu u stanju da dijete načaraš, da ustane na sabah namaz ili da ne kažem neke druge stvari. Znači, gdje je ovdje ljubomora? Znači, kod nas se spominje samo ljubomora, muškarac, žena, žena, muškarac. Gdje je ljubomora prema djetetu? Gdje je ljubomora prema kćerima? Koliko ti dijete zna? Jel ti dijete na Allahovoj vjeri? Jel ti čerka na Allahovom putu? Jesu li ti djeca u Allahove tabareke wa ta'ala vjeri? Znači, ovo je opasna stvar koja zna zadesi. I ono sa čim želim da završim večerašnje druženje, hadis,
hadis zabilježi imam Buhari, a to je da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Ghufira limra'atin mumisatin." Kaže, oprošteno je ženi bludnici. Kaže, marrat bi kelbin ala ra'si rakijin jelhef. Kaže, koja je prošla pored bunara. Znači, na vrh bunara. Prošla pored psa koji je bio na vrhu bunara jelhef. Znači, isplazio dahčo od toga koliko je bio žedan. Pa kaže, فَنَزَعَتْ خُفَّهَا. Pa je kaže, skinula svoju papuču, svoju obuču, svoju cipelu. فَأَوْثَقَتْهُ بِخِمَارِهَا. Pa ga je svezala za svoj šta? Za svoju odjeću. Pa mu kaže, zahvatila vode, فَنَزَعَتْ لَهُ مِنَ الْمَا. Pa ga kaže, napojila. فَغُفِرَ لَهَا. Pa joj je oproštena. Oproštena bludnici, radi čega? Rad toga što je napojila psa. Normalno, nemoj da neko ovaj hadis uzme kao u smislu da kaže mogu raditi, kasnije ću napojiti čuku na ulici, bit će mi se opaštati. Ne. Nego da uzmemo i da razumijemo da možeš, namjer ovoga hadisa je šta znači u određenim momentima biti od koristi ljudima. Ako je Allah tabaraka wa ta'ala oprostio bludnici koja je napojila psa, pa kakva je tek nagrada onda onim ljudima koji ljude podučavaju Allahovoj vjeri, koji ljudima prenose Allahu tabaraka wa ta'ala vjeru, koji ljude napajaju tevhidom, koji ljude napajaju imanom, koji ljude napajaju islamom. Onoga koga podučiš da klanja, svaki njegov namaz, i ti imaš nagradu za to. Ako on poduči svoje dijete i njegovo dijete što klanja, za svaki njegov namaz, i ti imaš nagradu. Budeš sebeb da čini ovo od zikra, budeš sebeb da uči Kur'an, sve nagrada dolazi tebi. Allahu i robovi, sve je pitanje do nas sami. Tako mi je Allaha. Allahova ljubav prema nama. Allahova milost prema nama je takva. Da se može desiti. Da smo možda došli i ušli ovdje. Možda sam ja prvi među vama. Da smo možda ušli ovdje, a da Allah nije zadovoljan sa nama. I da smo možda zaslužili džahannamsku vatru. A tako mi Allaha da izađemo, a da Allah sa nama bude zadovoljan. I da nas Allah dželle šanuhu voli. Potreban je samo onaj trenutak taube, trenutak pokajanja. Kada ćeš se pokajati Allahu dželle šanuhu i kazati ja se kajem Allahu, vraćam se tebi. Onog momenta kada to kažeš, postao si ili postala si od onih koje Allah voli. Ne samo koje Allah oprostio, neka ljudi, nekada oproste čovjek, kaže oprostio sam ti, ali Boga ti nemoj više da te gledam. Oprostio sam ti, halalio sam ti, nemoj mi više nauči dolaziti. Oprostio sam ti, halalio si, završio si, završila si sa mnom. Allah tabaraka wa ta'ala kaže inna Allaha yuhibbu tawabin. Allah voli one koji se kaju. Allah voli one koji se kaju. I kaže Allahu poslanik alaihi salatu wasalam lallahu afrahu bi taubati ahadikum. Kaže Allah se više raduje taubi jednoga od vas nego kaže čovjek koji legne u pustinji ispod drveta, izgubi svoju jahalicu i zna da mu je u tome smrt i kaže zaspe i probudi se, kaže, kad njegova jahalica pored njega. Od toga se više raduje ko? Allah tebareke ve taala, kada se nek od nas vrati njemu. I zato vam kažem, samo je pitanje sekunde i momenta da se vratimo njemu subhanahu wa ta'ala. Da svoj život uskladimo s onim što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. I zato ponavljam, možda smo ušli, a da nas Allah ne voli. A možemo izaći da nas Allah voli. Samo je pitanje naše srca, naše odluke, da donesemo odluku da se vraćamo uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Ja Allaha tabaraka wa ta'ala molim njegovim lijepim imenima i njegovim svojstvima da nam oprosti. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas uvede u džennet i da nas okupi u džennetu kao što nas je večeras okupio ovdje i da nas okupi u džennetu sa poslanicima, sa dobrim ljudima i sa onima sa kojima on subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallama tasliman kathira. Da vas Allah tabaraka wa ta'ala nagradi.